Fela refese. Nema, tom prilikom nema, nema čega? Refes. Refes je simbolika za intimni odnos. Kako kažu Ibn Abbas, Ibn Džubeir, Sudi, Katade, Hasan al-Basri, Zuhri i ostali činjaci, kažu da je to simbolika za intimni odnos. Jer to kvari hadž. Nema razilaženja među islamskim učinjacima da intimni odnos prije boravka na refatu, nakon ulaska u harske obrede, kvari hadž. A nakon toga su razilaženja kada i kako, kada bi bio hadž pokvaren. U svakom slučaju, po ovom mišljenju Ebu Hanife, imam Ebu Hanife, ima najelastičniji stav, rahimehullahu ta'ala. Neki učinjaci kažu da je refes da priča čovjek ženi o čemu? O intimnom odnosu. On je u obredima, ali on ne može dočekati, pa on njoj spominje. Kažu da je to, poznati je kod učinjaka da je to intimni odnos. Da je to intimni odnos. Čak neki fakih spominju ako bi muškarci o tome pričali među sobom. Da li to smatra refesom? Kažu nije, to je vezano za direktno kada bi čovjek govorio supruzi po jednom mišljenju ili da ima intimni odnos, što je najispravnije mišljenje, što je zabranjeno za vrijeme hadža. Wala fusuk, i nema griješenja. Nema griješenja nikakvog na hadžu. Nema griješenja nikakvog na hadžu. Tako kažu Ibn Abbas i Ata. Dok kaže Ibn Omar i skupina učinjaka da čovjek griješi dok je u obredima hadža, kao da ubije, lovi životinju ili da krati nokte i slično tome. Kosu. Ibn Zaid i Malik kažu to je da se kolje žrtva, misli se ovdje na fusuk, nema griješenja. Kažu to je da se zakolje žrtva, da se prinese žrtva nekome mimo Allaha. Zato što uzvišeni Allah kaže eu fiskan uhille li gajrillahi bih. Ili ono što je kao grijeh, kao fisk, fusuk. Jer ovdje spominje se da nema griješenja. Kaže li ono što je kao grijeh zaklano nečije drugo ime, a ne u Allahovo ime. Neki kažu ovdje da je fusuk, da je to dozivanje muslimana pogrdnim imenima. Jer uzvišeni Allah kaže وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ بِئْسَ الْإِسْمُ الْفُسُوقُ بَعْدَ الْإِيمَانِ. I nemojte jedni drugima dozivati pogrdnim nadivcima, kaže uzvišeni Allah, kako je ružno da se vjernici spominju tako pogrdnim nadivcima. Pa kažu to je to. Dok Ibn Omar po jednom rivajetu kaže to je vrijeđanje muslimana, zato što uzvišeni Allah kaže سِبَابُ الْمُسْلِمِ فُسُوقُ وَكِتَالُهُ كُفْرِ. Vrijeđanje muslimana je grije, a njegovo ubijstvo je nevjerstvo. Oko čega ste u vezi, s čim su različili islamski učenjaci? Molim? Je li ubijstvo muslimana nevjerstvo? Na drugom mišljenju. Čemu pričamo? Da nema griješenja na hadžu. Pa se islamski učenjaci, šta je to griješenje koje je zabranjeno gdje? Je li to općenito griješenje, sve vrste griješenja? Je li to klanje kipovima? Je li to nazivanje muslimana pogrdnim imenima? Je li to vrijeđanje muslimana? Šta je to griješenje koje je zabranjeno gdje? U obredima? Hadža, u vezi s tim se razišli učenjaci. Razilaženje. Kaže, imam Kurtubi, on odabrao mišljenje, rahimahullah, ali kaže, pa prvo mišljenje je najispravnije. Prvo mišljenje je najispravnije. Jer prvo mišljenje, kaže se, nema griješenja. Ograničavati to na bilo koju vrstu griješenja je šta? Problematično. Znači, zabranjena jedna vrsta griješenja, druge nisu. Ne. Može biti da je ta najizraženija, nije problematično, ali došao je ajet općenito da se sve vrste griješenja šta? Zabranjuju. I onda je autor ovdje spomenuo hadis, kaže, zato što je poslanik, ima hadis, naravno, koliko obavi hadž, a ne bude imao intimni sošaj sa ženom i ne bude griješio, kaže, vraća se na dan kao kada je majka, šta? Rodila. Tako se vraća čisto od grijeha.
I kaže autor, došlo je u drugom hadisu da je poslanik, sam rekao, tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, između nebesa i zemlje nema boljeg dijela od džihada na Allahovom putu. I kaže, hadža koji je mebrur, ako u njemu nema intimnog odnosa i ako nema griješenja, ako nema rasprava. Ovaj hadis koga je spomenuo autor, on kao ovakav nema u hadijskim zbirkama. Spominje se u knjigama fika, spominje se u knjigama tefsira, međutim, kao hadis lanac prenoslaca da je ovakav, nije došao u ovoj formi, Allah najbolje zna.